Krimski most, poznati kao Kerčski most, ima stratešku i političku vrednost kao simbol ruskog posjedovanja Krima, kao i taktičku vrednost kao logistička veza sa kopnom, kako bi ojačala bezbednost mosta. Moskva je krajem avgusta postavila izvozne verzije pancira, NATO, sa 22 Greyhound, samohodnih, srednjedometnih kombinovanih sistema za protivvazdušnu odbranu i protivavionske topove. Pored mosta, radi dodatnog jačanja zaštite mosta, primećeno je da je Rusija sada podigla 30-metarske metalne tornjeve sa skelama na oba kraja ostrva Tuzla, na kojima delovi mosta stoje, i postavila pancire na njih. Satelitske slike kasnije su potvrdile njihove lokacije. YouTube video koji je postavila Ljudmila prikazuje pozicioniranje tornjeva pored mosta, pri čemu ona kaže da su radari sistema bili aktivni. Most je već dva puta pogođen od strane Ukrajine od početka rata sa Rusijom. U oktobru 2022. godine, bomba u kamionu oštetila je nekoliko raspona kolovoza i susjednu železničku prugu. U julu prošle godine, jutarnji napad USAF dronom prouzrokovao je dodatnu štetu na delu puta. U aprilu, portparol glavne obaveštajne uprave Ukrajine, HUR, dodatno je povećao paranoju Kremlja izjavom da je treći napad na most neizbežan. Rusija je ozbiljno shvatila pretnje Kijeva i mjesecima je instalirala niz sigurnosnih mera na, ispod i oko mosta. Ove odbrambene mere mosta uključuju barijere sastavljene od plutajućih i potopljenih barži, mreža protiv podmornica i bespilotnih površinskih plovila, USAF dronovi, morskih mina, plutajućih buradi povezanih kablovima i generatora dima koji skrivaju pogled na most. Zajedno sa povećanim brojem sistema protivvazdušne odbrane raspoređenih na obalama na oba kraja mosta.